U ovom videu ćete pogledati koje avione koriste najveći svetski lideri za svoja putovanja, počevši od kineskih i ruskih lidera pa sve do francuskih i američkih. A naravno, pogledat ćemo i koje avione koriste naši balkanski lideri, odnosno predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Koliko koštaju ovi avioni i kakve su im karakteristike. Sve to u nastavku ovog videa. Ajmo da pogledamo u kakvom se luksuzu zapravo voze ove svetske vođe. Krećemo od Rusije i njihovog predsjednika Vladimira Putina, koji za svoja putovanja koristi jedan od najboljih i najmodernijih ruskih aviona. U pitanju je Iljušin 96-300, koji može prevoziti oko 300 putnika u standardnoj putničkoj konfiguraciji, ali se verzija za predsjednika obično prilagođava za manji broj putnika, radi veće udobnosti. Unutrašnjost aviona je opremljena luksuznim prostorom za predsjednika i njegov tim. Opremljen je kancelarijom, spavaćom sobom, salonom za sastanke, ličnom teretanom, pozlaćenim kupatilom i drugim sadržajima. Iljušina pokreće 4 turboventilatorska motora i može leteti na velikim daljinama. Opremljen je modernim sistemima navigacije, komunikacije i sigurnosti, tako da Putin svakog trenutka može da stupi u komunikaciju sa bilo kim, bilo gde na svetu. Avion obično ima karakterističnu belu boju, s ruskom zastavom i oznakom RA 96012. Putinov predsjednički avion opremljen je nizom sigurnosnih mera i sistema zaštite. Putin često putuje s više aviona koji lete zajedno, stvarajući dodatni nivo sigurnosti i tajnosti u vezi s njegovim tačnim položajem. Cena ovog aviona iznosi oko $550 miliona. Predsjednik Kine, Xi Jinping, nema svoj lični avion, već koristi avion Air Kina Boeing 747-400 za svoja zvanična putovanja, koji također vredi poput Putinovog, odnosno oko $500 miliona. Avion se koristi i za komercijalna putovanja, odnosno za prevoz putnika, ali kada bi Xi Jinping negde putovao, kompletan avion se remontira i prilagođava za potrebe predsjednika. Pa se tako pred sam put instaliraju dodatni sigurnosni sistemi, kao i luksuzno opremljena kabina, uključujući prostorije za sastanke, spavaće sobe i privatne prostore. Nedelju dana pre putovanja, bezbednosna služba predsjednika detaljno pregleda avion i razmatra svaki detalj aviona radi predsjednikove bezbednosti. Ovaj avion ima impresivan domet leta od oko 7700 milja, što je oko 12400 km, što ga čini pogodnim za dugolinijske letove. Avioni koji koriste visoki zvaničnici, uključujući predsjednike, opremljeni su vrhunskim sistemima sigurnosti, uključujući enkripciju komunikacija i sisteme zaštite od napada. Od dolaska na vlast 2011. godine, Kim Jong-un nije napravio ni jedan međunarodni let sve do 2018. godine, kada se sastao sa kineskim predsjednikom Xi Jinpingom, kada je putovao sa sovjetskim avionom Iljušinom 62, koji je nazvao Šame-1 po nacionalnoj ptici i vrsti jastreba. Avion po samom izgledu ne izgleda ništa specijalno. Sa strane je ispisano ime države, a na zadnjem dijelu je utisnut grb. Iako je proizveden 1963. godine, i dalje ima odlične performanse i jedna od njih je i mogućnost da leti preko 10.000 km bez prestanka. Interijer je prije nekoliko godina preuređen i modernizovan specijalno za potrebe visokih zvaničnika Severne Koreje. Što se tiče raskoši i luksuza, kraljevskoj porodici i zvaničnicima iz Saudijske Arabije niko ne može da parira. Vođa Saudijske Arabije za svoja putovanja koristi privatni Boeing 747. Princ Al Waled je kupio svoj privatni avion vredan skoro $500 miliona i od njega napravio bukvalno drugu kuću. Avion posjeduje spavaću sobu, kupatilo, salu za ručavanje, zlatne ukrase, dnevni boravak itd. Da sve bude još luksuznije, u avionu se nalazi i posebna stolica na kojoj sedi princ. Od 2020. po specijalnom zahtevu tadašnje kancelarke Nemačke Angele Merkel napravljen je avion za lidere i visoke zvaničnike Nemačke. U pitanju je Airbus A350-900 XVB, poznatiji kao Merkel One. Posjeduje ekonomične Rolls-Royce motore koji smanjuju otpuštanje ugljen dioksida za 25%. Može da leti u bilo koji glavni grad i metropolu bez prestanka.
Avion je opremljen najmodernijom sigurnosnom opremom, a također posjeduje i raketni odbrambeni sistem, kao i većina ostalih aviona sa ove naše liste. Sultan Bruneja, Hasan al-Bukija, važi za jednog od najbogatijih vladajućih monarha na svijetu. Ovaj čovjek ima celu flotu najmodernijih aviona, a njegova prva opcija, kao najbolji i najveći za dalja putovanja, je popularni Boeing 747-430. Za samu izgradnju ovog aviona morao je da izdvoji preko $100 miliona i još 120 miliona da ga opremi po svom ukusu. Posjeduje ogromne dnevne i spavaće sobe obložene zlatom i kristalima, a hodnici izgledaju kao da se nalazite u nekoj palati, a ne u avionu. Predsjednik Francuske, Emmanuel Macron, na raspolaganju ima modifikovani Airbus A330-200, napravljen samo za njegove potrebe. Ovaj avion posjeduje kompletno opremljenu spavaću sobu za predsjednika, kupatilo, dnevnu sobu kao i kuhinju u kojoj rade najpoznatiji svetski kuvari. Također ima i zvučno izoliranu sobu za sastanke, u koju mogu da stanu najviše 12 ljudi. Avion je opremljen najnovijom tehnologijom i sigurnosnim sistemima. Verovatno najpoznatiji predsjednički avion je svakako američki Air Force One i u službi je već decenijama. U pitanju je Boeing 747-200, često označavan i kao VC-25A. Glavne karakteristike ovog aviona su bezbjednosni sistemi koji su integrisani u ovom avionu na razne načine. Nekoliko puta je preuređivan i modernizovan, tako da je uvek maksimalno opremljen i spreman za najveće prohteve zvaničnika. Avion se može puniti gorivom u toku leta, tako da može ostati u vazduhu koliko god je potrebno. Posjeduje sobe, konferencijske sale, mini bolnicu, kupatila, 2 kuhinje i naravno predsjednički apartman. Amerika je na ove predsjedničke avione potrošila preko $4 milijarde. I za sam kraj moramo svakako pomenuti i naše lidere sa ovih prostora, predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i Milorada Dodika. Da pogledamo prvo koji avion koristi Aleksandar Vučić za svoja putovanja, a zatim i avion predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Naime, Vučić je do pre nekoliko godina koristio Falcon 50, inače avion francuske proizvodnje koji se prestao proizvoditi 2008. godine, iako i dalje u upotrebi u velikom broju država. Posljednji modeli mogu koštati i oko $20 miliona, a kapaciteta je od 8 do 9 putnika, sa 2 mesta za pilota i kopilota. Posjeduje mini bar, kuhinju, veoma udobna sedišta kao i prostranu kabinu, što ga čini veoma komfortnim i udobnim avionom. Ovaj avion je u posjedu vlade Srbije i koristio se za službena putovanja predsjednika Srbije i predsjednice Skupštine Ane Brnabić. Vlada Srbije posjeduje nekoliko aviona koji se koriste za potrebe službenih putovanja visokih državnih zvaničnika. Među tim avionima su pored Falcona 50 često bili modeli poput Learjeta ili drugih sličnih poslovnih aviona. Kada je u pitanju Milorad Dodik, on je dugo koristio avion Cessna C500. Međutim, ovaj avion je 2006. prodat na aukciji, a zamenjen je novom i modernijom verzijom istog proizvođača pod nazivom C525, koji je 2008. godine plaćen iz budžeta Republike Srpske u iznosu od $5 miliona. Ima 2 pilotska i 6 putničkih mesta. Posjeduje 2 turboventilatorska motora i ima doseg od 2400 km sa maksimalnim gorivom. Maksimalna visina leta mu je 10.600 metara. Unutrašnjost ovog aviona je dizajnirana da pruži maksimalnu udobnost i funkcionalnost za poslovne putnike. Putnička sedišta su obično postavljena nasuprot jedno drugima, kako bi se olakšala komunikacija i sastanci u letu. Ima mogućnost regulisanja temperature i svežeg vazduha u kabini, što doprinosi udobnosti tokom leta. Kao što ste mogli da vidite, avioni koji koriste svetski lideri izgledaju zaista moćno. Šta vi mislite? Da li mora baš ovako da izgledaju ili to može i malo skromnije? I kako vam se čine avioni ovih naših lidera? Pišite vaša mišljenja dole u komentarima i lajkujte video u znak podrške. I zapratite naš kanal za još sličnih videa. Hvala na gledanju i pozdrav!